Iako sam u više navrata upozoravao trebinjske gazde i tajkune, uglavnom milionere od narodnih para koji su se obogatili namještenim poslovima i kombinacijama sa državom, neko javne nabavke, neko usluge, neko radove, neko dobio zemlju, nije bitno, čast izuzecima, ima ih koji su pošteno zaradili novac, ali uglavnom većina ovih tajkuna koja kruži oko vlasti znaju da je tamo toplo i da mogu da se ogriju vas da neki tender i posao da završe. I rekao sam im da ne treba da se miješaju u politiku i da podržavaju vlast, da treba da stoje po strani, jer je ovako borba neravnopravna. To sam radio posljednji put pred ovaj takozvani Svesrpski sabor kod Velje Buđena, koji je također jedan iz te plejade milionera, koji je blizak vlastima i odbornik vladajuće stranke, koji sad svog sina stavlja na listu, znajući da on nema podršku u narodu i slično i sa ostalima. Međutim, i prije dvije večeri smo svjedočili novom okupljanju i zajedničkoj promociji trebinjskih gazda, da ih tako nazovemo, i vlasti. Bili su apsolutno svi predstavnici vlasti, od Luke, Mika, braće Mastilović, pa čak i do čelnika nekih gradskih udruženja iz Ujedinjene Srpske, Mijata Šarovića, pa sam vidio predsjednika suda, prvog trebinjskog kad i okružnog suda, Bojana Stevića, pa potom odbornika, čak toliko zdišlo da odbornik SNSD-a u gradu Mostaru, doktor Milivojević, pa je bio Maksim Skoko iz Gacka, da ne govorimo o direktoru vodovoda Bateniću, u odbornicima, pa i sam Velja Buđen, sva klika vlasti i 90% ovih trebinjskih milionera od narodnih para izveli su zajedničku predstavu promocije vlasti koja se sakrila iza takozvane donatorske večere za fondaciju Luka Ćelović, koju su osnovala četvorica ljudi, to je Bane Pidžula, iguman manastira Tvrdoš otac Savo, potom Dejan Milošević i doktor Peško, i sinoć sam baš zvao doktora Peška da ga pitam zbog čega to rade i zašto učestvuju u skrivenoj promociji vlasti mjesec dana pred izbore, jer su svi trebinjski portali objavili te lijepe vijesti kako je skupljeno 230.000 maraka, bili su zovnuti privrednici, pa su uplaćena sredstva fondaciji, sad će oni da budu filantropi, dobrotvori, donatori i da stipendiraju studente koji studiraju. Dakle, ima jedna zapravo jedan citat iz Evanđelja koga ja često spominjem, ali sad ću ga u cijelosti da ne bih pogriješio, a koji se upravo tiče ovakvih organizacija i događaja kao što je to bio preksinoć, a gdje kaže Evanđelje po Mateju: pazite da milostinju svoju ne činite pred ljudima da vas oni vide, inače plate nema od oca svojega koji je na nebesima, a ti kad činiš milostinju, da ne zna ljevica tvoja šta radi desnica tvoja. Da bi milostinja tvoja bila u tajnosti, i otac tvoj koji je vidio tajno uzvratit će tebi javno. Evanđelje po Mateju. 100 puta sam rekao, nemoj da vam ljevica zna šta radi desnica. Ako nekad nekog negdje nešto pomognete, nemojte odmah na sva zvona. Evo, moram početi od toga da mi kad smo prošli kao lista, imali prve prihode, stalo nas prozivaju, a šta ste vi, koga ste donirali. Apsolutno, nikad nismo napravili ni jednu fotografiju, nismo objavili vijest da smo nešto donirali. Prve novce koje smo dobili do sad, moram to reći, 30% naših prihoda je otišlo na donacije, ostatak smo ostavili da imamo za naš rad i skromnu kampanju. Izlazimo 25 opština i ti dobijemo oko 20.000 mjesečno, 240.000, to vam je po 10.000, nemate za posmatrače, objektivno govoreći. Ali imamo, ne žalimo se, imamo više nego što nam treba i nećemo o tom da govorimo, ali mi trenutno stipendiramo 12 studenata Trebinje, Bileća, Gacko, Nevesinje, pa do Banja Luke. Mi stipendiramo 2 ljudi i bit će taj broj veći od septembra. Nikad nismo. Sve su to ljudi iz radničkih porodica. To je sam uslov da nisu djeca nekih tajkuna, političara, bogataša. Da su djeca iz neke radničke porodice, da im roditelji rade u nekoj firmi ili su nezaposleni i da studiraju javni, a ne privatni fakultet. I nikad nismo kao vi sad sa crkvine skupili, rekli dajte na para, mi ćemo biti dobrotvori, evo mi da stipendiramo. Jedan pokazatelj, te koji su zvali, evo Riki Skoko kaže, koji je vlast u Gacku, nijednu stipendiju nisu opština Gacko isplatila u ovoj godini koja ovo završava. A tek ti ljudi koji su zvali
da budu filantropi, poput Luke, Mika, neškolovanog i svih ostalih doktora iz Autovoca, i oni su svojom negativnom selekcijom otjerali najobrazovnije i najpametnije odavde, dajući da budu direktori ljudi koji su bili bravari, da navodi Autolimar bolnicu, i da ne govorimo sad, da nabrajam dalje, ljudi koji nisu završili ni srednju školu, što narod kaže, na poslu, koji su padali na popravni na godinu, a ne fakultet, skučili su neke diplome privatne i oni su postali direktori, vode nam elektroenergetski sistem i sve ostalo, počeši od čome diplome, i vi koji ste napravili takav nakaradni sistem, otjerali odavde mlade, najsposobnije, zatvorili vrata, rekli da ne može niko da radi, što je Dodik javno priznao, ko nije dio vlasti, e vi sad dovodite te ljude da oni budu filantropi, dobrotvori, da daju Luka, kako sam čuo, 5000 za elektroprivrede za stipendiranje, i da on kaže, o, mi stipendiramo, mi smo dobrotvori. A stvari su raćerali sve ljude odavde. I pravite predstavu, Bane Pičula, Iguman Savo, Peško, Milošević i ostali, namjerno prave predstavu da hvale vlast. I pitao se doktora Peška, nazvao sam ga sinoć, pitao, je li mi iz ove niže klase, je li mi smrdimo? Je li ove naše dronke koje nosimo u majicu, mislim da ima 2-3 godine, a baš mi je lijepa. Je li mi nismo dostojni da dođemo, nemamo te toalete? Nismo mi nobl, nismo mi elita kao vi, pa ste samo zvali vlast, a nas ste prekrižili. Iako mi, za dobrotvorne svrhe, sa skromnim prihodima, dajemo više nego vi koji imate milijarde. Evo sad ću vam navesti samo jedan primjer, i ovo više govorim zbog građana, koliko je to sve, dakle, ta fondacija. Kotkud pravo osnivačima da daju ime po Luki Ćeloviću Trebinjcu? Otkud pravo da zlopotrebljavate tako čovjeka? Fondacija treba da se zove Bane Pidžula ili doktor Peško, koji su osnivači, a ne da uzimate ime Luke Ćelovića, onda okupljate ljude, kaže, taj dođi, donesi nam para, tu će biti Luka, ja da se malo zajedno slikamo i da malo napravimo promocije, da ispanemo dobrotvori filantropi, i podijelili su u 2000, osnovali su prije 3 godine, a do sada su podijelili za 2 godine, prve godine 17.000, i to ću vam dati 17.000, a druge godine 52.000 maraka. Evo, dakle, naću vam taj podatak tačan, da ne bi bilo da pričamo na pamet. Dakle, dosta ste u dobrotvorne svrhe, evo ga podatak, 2000, objavit ću ih prateći za ovo, 2023. 52.125 prihodi fondacije, a prije toga 17.198. Manje nego mi. A pogledajte zašto to govorim, počeću od gospodina Pidžule, najbogatijeg Trebinjca, čovjeka koji je dobio bolnicu da radi 128 miliona maraka, i koji kad god dođe Dodik čuje da i danas dolazi, vjerojatno se sješće negdje lijepo na ručak. Nismo dobili odgovor na pitanje čije su dvije vile koje ova firma, njegova Hertz gradnja, napravila na Dražitolu sa bazenima, i da li su namijenjene, kao što sam pitao, na skupštini za Igora i za Milorada Dodika. A ti dječici, 17.000, ni četvorica skupili za godinu dana 17.000, pa druge godine 50.000. A mi stipendiramo 12 ljudi. I nigdje to nismo spomenuli. Više nego što možda nismo od 23. 22. više od vas sigurno. Sa prihodom od 200 i nešto hiljada maraka. Pogledajte koji su prihodi, firmi koji osnivača toga. Firma Hertz gradnja, koja gradi Trebinjsku bolnicu za 128 miliona, a ponuda je 15 miliona skuplja od ponude Jarića Jaragoste, za 15 miliona je veća cijena. I kaže Dodik, lakonski, to smo da radi firma iz Trebinja. Dakle, oni koji su nas, promovišete vlast, koja je Hercegovinu napravila slijepo crijevo, koji nemamo nigdje puta, mi se borimo, snimamo priloge, vršimo pritisak, da se nešto iskamčimo, da se nešto puteva napravi. Nemamo pomoćnika ministra, nemamo nigdje nikakvo ucanog čovjeka. Imamo samo mali broj tih privilegovanih koji su na vrhu, koji dobijaju poslove, koji treba da drže narod pod kontrolom i da hrane ovaj vlast i nakaradni režim. I takvu vlast koja je Hercegovinu vraćala u srednji vijek, raseljava narod, uništi, pogledajte koliko zgubilo nevjesne, koliko gubi Ljubinje, i podržavate takvu vlast. I naravno, za uzrad dobijate poslove, bolnica 128 miliona. Prihodi Hertz gradnje, samo ću nabrojati, u 2023. je 57 miliona 580 hiljada, profit 13 miliona 789. Prethodna godina 38 miliona, prihodi 665 hiljada, a profit 7 miliona i 300. Dakle, samo za dvije godine preko 90 miliona maraka je prihoda, a profita preko 20 miliona jedna firma od četiri osnivača fondacije koji daje 4-5 hiljada za to. Pogledajte, Travunija, prihod
3 miliona i 200 hiljada, profit 1 milion i 300, prethodna dva godina 2 miliona i 400, profit 600. To su male firme. Pogledajte sljedeću, ona je najbolja. Market 99 ima prihod godišnji 10 miliona i 400 hiljada, a profit 7 miliona i 300 hiljada maraka. Firma Hertz Invest u 2022. godini, također vlasništvo Vaneta Pidžule, prihod 17 miliona i 178 hiljada, profit 4 miliona i 850 hiljada maraka. I evo 22. rekao sam malo prije 10, prije toga 7 miliona profit market i 800, a dobit 5 miliona i 100 hiljada. I dakle, zadnjih, ako sam dobro sabrao, zadnje samo dvije godine Bane Pidžula imao prihod od preko 140 miliona maraka i profit preko 40 miliona maraka. A za dobrotvorne svrhe, ako su njih dvojica, njih četvorica izdvojili za dvije godine ukupno 70 hiljada, dakle na njih pada 18 hiljada na dvije godine, pa vi računajte koliko je to, koliko je to mizerno para koji se daju za od tih od 140 miliona prihoda i 40 miliona čistog profita u dobrotvorne svrhe nekoliko hiljada maraka. To je kad odete neđu u restoran i pojedete, skupite društvo, pojedete 5000, a onda kažete onome konobar, evo ti 5 veninga, e toliko to dođe odnos, evo ti 5 veninga bakšiša, a onda izađeš, kažeš, evo dao sam konobaru 5 veninga, dajte mi para da još ja malo častim konobara. I tu dovodite Luku i Mika i grobare ovoga grada, čelnike cijelog SNSD-a, ne samo SNSD-a, već Socijalističke partije Srpske, Ujedinjene Srpske, Vlatkovića iz Banjčeve stranke, sve stranke vladajućih ste okupili, gledajte to sasvim slučajno, da biste promovisali vlast i pravili spektakl, nijednu vrstu naravno priprema za izbore. Tu su bili svi mogući, dakle, da nego svi mogući trebijski tajkuni, apsolutno svi su bili, svi oni koji su uz vlast. I šta je poenta priče? Vi se okupljate iz jedino, dakle, tu ima ljudi koji su međusobno jedni drugima radili o glavi na svaki, pa čak i na pravi način. Što oni o tome znaju, dao sam im to do znanja. I tu ima ljudi koji se negosto ne mogu vidjeti. Ali šta njih povezuje? Strah od pravde i pravne države. Jer ako mi dođemo, kojim slučajem u oktobru, nema više privilegija za ovu elitu koja drži 1%. Nema više da mi gradimo, kažemo šta hoćete, hoćete li ovakav regulacijni plan, hoćete ovakvu javnu nabavku, ili malo milion i po da vam damo, hoćete li 4 miliona iz budžeta, iz javnih preduzeća i da vas nahranimo, samo da vi imate jahte, da ih vežete po Đenovićima i po Herceg-Novom i po Primorju i da živite stilom kakvi ne živi ni Đoković. Đoković će se li mora trči, povrijede, odriče se, pa stekne možda 15-20 dana godišnje malo negdje odmora. To su velika odricanja. Vi živite bolje od Đokovića i od Mbappeja i Jokića. Pojedinci. I onda date tu neku siću i gumite filantrope. I dobrotvore. I promovišete vlast. I šta vas veže? Pa ne, ako mi, ako Bog da, prođe lista za pravdu red, u kojoj naravno nema nikakav, što se sad mogli vidjeti, apsolutno nikakav kontakt, niti odnos sa krupnim kapitalom, vi nećete više imati te privilegije koje sada imate, koje naprave nakaradni sistem. Da 90% ljudi živi na ivici i da vi imate 1% koji kupite svo bogatstvo i da onda to vi od 1% kad vidite da je kriza, malo pred izbore bacite malo mrvica narodu i na, ono kad bude pirba, malo mrva smetete sa poda i prospete dole i da mi koji smo dole zinemo kotići, da nam malo ubacite u usta da mi budemo srećni i zadovoljni. E toga više nema. Kad se promijeni vlast, ali oni idu dole, a mi idemo gore. Jeste borba neravnopravna, jeste da su sve moguće zlopotrijebili, jeste da je sav krupni kapital uz vlast, jeste da su sve bezbjednostne informacije, ove, kako se zovu, strukture, sve uz vlast. Jeste da, ne samo krupni kapital, jeste da imaju podršku i Srbije, i Hrvatske, i iz federacije, jeste da imaju kontrolu 90% medija, jeste da imaju sav budžet i javni novac pod kontrolom, Elektroprivreda 1,2 milijarde. Tu su došli ljudi da budu dobrotvori, a ne plaćaju doprinose radnicima. Ne mogu da se liječe radnici termoelektrane i HETA, ključnih firmi, da ne govorimo o drugim opštinskim firmama. I svi ste se ujedinili i sve vas veže strah od pravde i od pravne države. Jer ako mi prođemo, mi nemamo ništa lično protiv bilo koga od vas. Apsolutno ne. Ali nećete imati privilegije i položit će se račune narodu. I svaki će se tender i ugovor ispoštovati. I svaka zgrada koja se bude radila morat će imati određen broj parking mjesta, određenu spratnost, određeno zelenilo, igališta. Nema više ovakve urbanizacije koja će da zatre i uništi sve pred sobom, posjeće, samo se gleda interes krupnog kapitala i profit. Ne,
gleda se opšti javni interes. Mi ćemo prvo nahraniti, kao što to sad radimo, skromnih prihoda, što kaže evanđelje, nek ti ljevica ne zna šta radi desnica. Nikad, apsolutno nikad, nismo objavili, niti se slikali, niti zloupotrijebili jednog čovjeka koji smo pomogli. Od Bijeljine, Banja Luke do ovde, nikad. A pomožemo sportista da idu da se takmiče, da takmičenja, pomožemo ljudima koji su bolesti, pomožemo studentima, pomožemo određena udruženja. Nikad iz naših usta niste vidjeli jednu fotografiju i da kažete mi smo donirali ovima 5000, vidite mi smo dobrotvori. Kao to što vi radite. I to je ključan problem. Nisu sredstva iz budžeta Mika Ćurića, pa da on dođe da se slika, kaže mi smo dali, mi napravili. To je narod napravio. To su narodni novci. A ovo su kod nas novci koje mi dobijamo, naravno, iz budžeta za naš rad i dijelimo ga sa narodom. I više smo uradili. Za godinu dana, godinu i pol, evo, nema još dvije koliko smo ušli i primili prihode, nego gotovo svi vi koji ste se gore skupili, a koji okrenete godišnje milijardu. E, nabrojio sam vam. Jedan čovjek za dvije godine 140 miliona. A i vi sad saberite i vidite koliko je to para. Da, 10% ljudi koji su okupili na crkveni, to je poenta priče, podijele profita i prihoda sa narodom, riješeni bi bili svi socijalni problemi. Ne bi bilo obespravljenih, ne bi bilo sirotinje, bi bio grad idealan. Vidite šta nam je Bog dao, Kaliforniju. Ali ljudi odavde bježu upravo zbog takvog sistema koji hrani 1%, a 95% ispašta. E toga više nema kad narod dođe pameti i da nam jednu šansu. Da li će to biti sad u oktobru? U što vjerujemo, uprkos svim ovim pritiscima i svoj opštoj mobilizaciji koja je uključena protiv nas. Ili nekad kasnije. To je do naroda. Nas i ne interesuje. Savjest nam je čista. Svakog može pogledati u lice, u obraz. Nikom ne tražimo ništa, pa ni glas. Ali smo ljudima uložili ogroman trud da bi narodu ponudili istinsku alternativu. A kad će narodu da pogleda i da kazni ove koji su ga doveli na Jovanovu strugu, to će pokazati vrijeme. Upamnica ljudi i poruka na kraju za ove i Trebinska, inače tajkune Republike Srpske. Nemojte na sva zvona kad nešto date. Nemojte na sva zvona. Podijelite dio svog bogatstva kao što je Luka Ćelović, Trebinjac, dijelio i dao sve univerzitetu i sjedište fakulteta i univerziteta u Beogradu je sve. Sve je to za ostavštine, ne samo njegova, već i svi drugih, da nabrajamo Kolarca, Vajferta, i da nabrajamo druge srpske dobotvore i Gumanova, i da nabrajamo ljudi iz Prizrena koji su napravili Prizrensku bogosloviju, koji su bili veliki dobrotvori, odricali se. Nije želio Luka Ćelović malo šećera da zašećeri, jer ga je štedio, bio je najbogatiji čovjek toga doba. I sve je ostavio narodu. Veliki Pupin, kad je bio garant za kredit Americi, rekao je, evo vidite ko ima bogatstvo, ja dajte garant da se brani Srbija 1914. Oni kažu, ali Srbija je u teškoj položaju. Šta ako se Srbija izgubi, ti osta bez para? A šta mi znači život i šta mi znači bogatstvo ako nema Srbije? I Srbija je pobjedila, zahvaljujući takvim ljudima koji nisu gledali kako da dođu, a nažalost Pašić je bio svakako i bila dva, se nije promijenila puno obrasci za 100 godina, ali nisu gledali samo kako da se ogriju, već su dobar dio toga što su zaradili na častan način, dijelili sa narodom i pomagali svoju državu, jačali je. I to ne bude poruka za kraj i nemate čega da se bojite. Mi nismo ovdje osvetnici koji će da budu neki komunisti 46. kao što su bili preci od ovih koji sad vladaju, otimaju kao što su mom džedu Filipu otijeli imovinu i zemlju što je zaradio pokojni Pranđac Simo u San Francisco u Americi i mnogi drugi stotine porodica zavali u crno, odveli u zatvor, isprebijali i uništili. Mi to nećemo raditi, ali će biti zakon jednak za sve. I to je ključno pitanje. Do gledanja.